18. jula 2003. godine u Tuzli je zvanično otvoreno prvo slano jezero. 2001. i 2002. godine urađena je strategija razvoja Tuzle, koja je u to doba od većine bila proglašena nemogućom i nedostižnom, kazao je gradonačelnik Tuzle Jasmin Imamović. Dodao je, između ostalog, da je Tuzla imala problem tonjenja sa velikim posljedicama. Tonjenje kao najveća ekološka katastrofa u Evropi. Sa 15.000 preseljenih ljudi iz njihovih srušenih kuća. Srušene ogromne, što veće i ljepše poslovne zgrade, uništena istorija arhitekture. Grad zapušten sa jednim dijelom obnovljenim od Meše i Smeta do Iljazovića. Pa su ljudi sretni da je bar jedan dio obnovljen, pa su bile one korzijade, da ljudi pokažu da se raduju takvim obnovama. Dosta divlji deponija. Najveća ovdje, močvara. Divlja deponija sa ostacima automobila, namještaja i tako dalje, koja se kod svake kiše izlije i blokira grad. Propala industrija zbog rata, a zatim i privatizirana preduzeća od strane kantona. Dakle, grad bez imovine. A postavilo se pitanje odakle krenuti? Odlučili smo se krenuti od najgorega tada mjesta u Evropi, od te močvarne takozvane pinge. Namjera je bila najgora mjesta pretvoriti u najbolja, a zatim i pesimizam građana pretvoriti u optimizam. Snagom podrške građana to je i učinjeno. Prvobitno cilj je bila rezervna posuda, dok se o jezerima nije ni razmišljalo. Pokušavajući riješiti problem močvarne vode i izlijevanja na glavnu cestu, gradonačelnik Imamović je došao na ideju da se napravi plaža. Međutim, niko nije vjerovao u realizaciju ideje. Vremenom su se pridružile gradske službe. Niko, dakle, rodbina, prijatelji, saradnici, meni nije vjerovao u tu ideju, osim jednog čovjeka, a to je šef komunalne službe, tadašnji šef komunalne službe, Kemal Kurević. Jer kad pravite neki neočekivani veliki korak, 100% ćete biti faulirani. 100% ćete biti faulirani. Tako da je bilo mnogo problema u službama i pokušaja da se taj projekat onemogući. Zoran Kapetanović sa mnom ima intervju u 17 sati i kaže, nema ljudi, ja tad pozovem ljude. U roku od sat vremena ovdje je bilo 25.000 ljudi. Ta snaga podrške građana dala je snagu za sve poslije, kad je to tačka preokreta, koji, pazite, još nije završen. Vidjeli ste ovaj sad prostorni plan, da bude sve rudno polje, da se ponovo istražuje tu tušnju i tako dalje. Ta naša borba za kvalitetni život mora biti kolektivna. Uslijedilo je otvaranje Sonog trga, ukidanje eksploatacije ispod grada, zaustavljanje slijeganja, ukidanje redukcije vode, a nakon realizacije ideje drugog jezera i slapova pokrenut je razvoj turizma. Uredio se historijsku jezgru, da su to kulturno-historijski trgovi, uredio se kompleks slanih jezera, možeš goste zvati jer ima vode. I onda je krenulo i zapravo je kruna bila već 2012. sa trećim jezerom i sa preuređenjem sjeverne saobraćajnice. Kruna je bila ovo priznanje UN-ove svjetske turističke organizacije, koje nije dobio niko nikad u bivšoj Jugoslaviji. Samo ga je dobila Tuzla. I to za turizam od turističke organizacije. Dakle, nema ga niko na Jadranu, samo ga ima Tuzla. Htjeli smo ovo obilježiti, ohrabriti naše sugrađane da imaju poštovanja prema ovom objektu. Jeste vidjeli koliko Sarajevo slavi onu žičaru, što ide gore žičara? Pa i mi možemo proslaviti. Zapravo najveće priznanje jeste 3,7 miliona posjetilaca. Prisjećajući se početaka, direktor javno-komunalnog preduzeća Panonika Tuzla, Majd Porobić, kazao je da je 15 godina zaista brzo prošlo. Mi smo pioniri bili u ovom poslu kada smo krenuli svojim poslom i sve je bilo nepoznanica, isto kao što je i sa jezerom bilo nepoznanica šta će se desiti. Evo, desilo se ovo čudo. Toliki broj gosti ugostiti sa relativno malim brojem ljudi koji rade. Panonika u toku sezone upošljava negdje oko 170 radnika na svim poslovima,
Unutar Panonike javno preduzeće radi sve oblasti privređivanja. Dakle, od filtriranja tehnološke pripreme vode, energetskog napajanja, upravljanja automatskim procesima, brigu o zdravlju i sigurnosti gostiju, marketingom, ugostiteljstvom, što je najvažnije, i svim onim poslovima koje jedno javno preduzeće mora da obavlja, i svih ovih 15 godina uspješno to radimo, samostalno privređujući bez sufinansiranja iz budžeta grada Tuzle. Dakle, preduzeće kao i svako drugo koje živi od svojih prihoda. Dodao je da je jedini problematičan faktor nestabilno ljeto, ali da je prošla godina bila najuspješnija. Prema njegovim riječima, ostvaren promet Panonike je više od 19 miliona konvertibilnih maraka, što je znatno više od uloženog. Riječ je o teškom poslu koji se obavlja tokom cijele godine, jer Panonika svoju priču nastavlja i u zimskom periodu. Znate da je naše klizalište već 11. sezonu odradilo i dakle jedina zimska turistička ponuda pored ljetne ponude. U svom pionirskom radu prihvatili su najviše standarde održavanja kompleksa jezera. Apsolutno čista, kristalna, slana voda, saliniteta, onako kako ga mi napravimo, pravimo ga otprilike kao Južno-Jadransko more, ovih dana je nešto viši salinitet. To je standard plave zastave. Nešto je viši standard od onoga što ona propisuje, dakle radi se o svim tim uslovima koje ona propisuje da jedna plaža dobije takav certifikat, a to je upravo ovo o čemu govorimo, dakle čiste plaže, ekologija na vrhunskom nivou, broj kabina za preslačenje, obavezno prisustvo hitne pomoći i redarstveno spasilačke službe, sva ona druga usluge u smislu ugostiteljskih objekata. U okviru kulturne ponude 2006. godine kompleks je obogaćen arheološkim parkom Neolitsko-Sojeničkim naseljem, a 2009. godine urađena je geološka postavka. Fitness centar i slani slapovi kao inhalacioni centar dio su zdravstvenog aspekta, a gosti su zadovoljni, ističe Porobić. Vrlo malo primjedbi smo imali u toku svih ovih 15 godina. Gosti su zadovoljni, a jedan razlog je što smo jeftini. Dakle, ovo što mi pružimo je vrlo niska cijena u odnosu na ovo što pružamo, upoređujemo sa nekakvim sličnim objektima. Protekle godine je za 12% povećan broj stranih turista na kompleksu Slanih jezera u Tuzli. 42% činili su gosti iz cijele Bosne i Hercegovine. Uprkos svim prezentiranim činjenicama, Panonika nije pronašla svoje mjesto na listi Federalne turističke zajednice kao jedna od 10 ljetnih turističkih destinacija. Panonika prošle godine 400.000 posjeta, a na tim destinacijama nema recimo ni 40.000, možda 4-5.000 posjeta. I to se zove diskriminacija protiv koje se mi moramo izboriti. To je jedna veoma velika nepravda. Dakle, dolaze nam ljudi iz cijele Europe, a oni to ne vide. UN-ova svjetska turistička organizacija kaže da je drugi na planeti, a Federalna turistička zajednica kaže da nisi ni u 10 u federaciji. Pa to je nevjerovatno. To je nešto protiv čega se mi u Bosni i Hercegovini moramo boriti. I to je ono protiv čega trebamo glasno protestovati. Pa ih ja evo pozdravljam i proglašavam veoma neozbiljnim. Istaknuto je i da je u ovoj svjetski uspješnoj priči potrebno da Tuzlaci i Tuzlanke cijene i vole ono što imaju. Mnogo je ljudi kojima se treba zahvaliti, ali najviše građanima Tuzle jer su vjerovali u ovaj projekat. Ja samo pozivam da imamo dovoljno samopoštovanja, da dovoljno volimo ovo što je evo čak UN-ova svjetska turistička organizacija prepoznala. Nema tog cilja kojeg nećemo ostvariti. Ostaje nam po mom mišljenju jedino da termoelektrana stavi filtere za odsumporavanje na termoelektranu i mi smo stvorili uvjete da ovo bude najudobniji grad i najljepši i grad sa najboljim kvalitetom života u Bosni i Hercegovini. Nekada je to bilo samo jedno jezero na površini od oko 12.000 metara kvadratnih i u obliku stopala sa dubinom koja seže do 1,7 metara. Zahvaljujući salinitetu vode koji se postiže ubacivanjem slanice od ispiranja slanih rudnika, ovo jezero predstavlja jedinstven primjer slanog jezera na Balkanu i u cijeloj Europi. Ove godine Panonika slavi svojih 15 godina, a Tuzla je postala grad slanih laguna.